što treba opet. Sve. Cijeli već ovaj kad se otkuva u kući, bolje je istere nego već mašina. Zato što je velika akumulacija ovdje čiste vode. A ovo je, pazite, ovo je programator. Ima 7 brzina. Ja pravio. 7 brzine? 7 brzina ovdje ima. A vi ste... Ja pravio. Sigurno. I ovaj se ne kvari. Deset minuta, pet komada pere. A sapun ne... Ništa, ništa ne dolazi od tu. Ovo je sad treća brzina. Ovo je sad treća brzina. Koliko ima već mašine ovdje u Martin Brodu? Ovdje je nekad bilo 15 komada radilo. Sad ima dve. Nema. Vaša je jedna. I je od komšije jedna. E, ovo je sad najjača. Sjedna brzina. A nakon toga je čist. A, miriši. Miriši. A, miriši, miriši. Il Parco Nazionale UNA è stato proclamato dal Parlamento federale della Federazione di Bosnia e Erzegovina nel 2008. Le caratteristiche principali del fiume UNA soprattutto qualità dell'acqua. In tutto il territorio l'acqua del fiume UNA è bevibile. Il valore enorme del fiume UNA è il fenomeno del travertino. E praticamente questo travertino e tutta la vegetazione che si trova nell'acqua del fiume UNA fa questo colore, che è un colore smeraldo, e noi chiamiamo anche questa valle di fiume smeraldo. In questi anni ancora si è tornata l'idea di fare una mega idrocentrale elettrica sul fiume UNAZ, che praticamente si trova nel Parco Nazionale. Con la proclamazione della legge del Parco Nazionale UNA l'abbiamo fermato queste idee, e praticamente per adesso siamo sicuri, però non si sa mai dove ci sono interessi, nel futuro, si possono anche cambiare leggi. Un rischio è che soprattutto microclima cambierà in quella zona lì, e anche il fiume UNA non avrebbe il fiume UNAZ, che praticamente porta tutta energia e quella forza dell'acqua nel UNA. Martin Brod ima oko preko 187, mislim, slapića, mali, veliki i ti. A Martin Brod je dobio ime. Martin Brod je dobio ime po ljubavi. Aha. Martin Brod. Pre Martin Brod se je zvao Rmanj. Aha. Po manastiru Rmanj. Aha. A sad je, poslije toga je po Martin. Bila je Marta sa drugu stranu UNE, a Martin je bio sa ovu stranu UNE. Aha. I Marta je prešla kod Martina sa čancem. Aha. Prešla je kod Martina ovamo da se vide. Kad bila je kiša, jaka kiša, kad se je vraćala, bila je velika voda i Marta se utopila, i tako je dobila ime Martin Brod. To je legenda. Da li je to tačno? Ne, ali to je legenda. Lijepa. Lijepa legenda. Da. Koliko ljudi ima ovdje u Martin Brod sad? Koliko ljudi žive? A sad ovi što su stalno ovdje. Da. Tu je oko stotinu. Stotinu? Da. Aha. A najviše starog naroda. Aha. Jeste. A kako je bilo prije? Pa prije je bilo puno to. Evo, pre, aha, za stare Jugoslavije. Da. Kad je počeo drugi svjetski rat. Da. Onda su radila ovdje 64 ovakva mlina. 64 mlina? 64 mlina. A koliko ima sada? Sad ima samo 3. Aha. Ima 5, ali 3 rade za narod. Aha. Ova dva u mene i u komšije jedan. Aha.
koji može da melje za narod. Ovo selo je srpsko selo? Ste... Sve srpsko. Sve. A kako je bilo u vreme rata, prošle, mislim, ovo rata koje je bilo prije 20 godina? Pa ovde nije bilo nikog pucanja. A, ništa? Nije borbe bilo. Aha. Jedino kad je oluje naišlo, onda smo morali bježati. Aha. A vi ste bježali? Ja sam bježao. A kada je oluja stigla? Da. Aha. Za vreme oluje smo bježali. Ja sam bježao tamo u Futo kod Novog Sada. Bio sam 2 godine i 3 mjeseca, izbjeglica. A, dobro. I onda se ovde vratio. A čitav selo je bježio? Sve. Ko je ostao, taj je i propao. E, to je. Nije niko ostao živ ko ostao tu. E, to je to. A nakon 2 godine vi ste vratili? Nakon 2 godine i 3 mjeseca. Uh-huh. A iz koje drva pravite ovo? Crna bukva, koja raste u kamenu, koja nije cijepka lako, koja se ne da cijepa, onda ona tvrda. Koliko kilograma svaki dan vi proizvodite? Ja vršim usluge, ovo narod doveze, a ja meljem narodu. Onda uzimam gušu sebi, od 100 kila, ja sebi uzmem 8 kila. To je meni da ovo... A narod od Martin Broda? Okolina. Okolina. Tri opštine. Vrbar, Petrovac, Bihać. Sve dolazi ovdje mjesto. Ja onda sebi uzmem od 100 kila, uzmem sebi 8 kila. To kao plata meni. Onda svaki dan 100 kila? Koliko dođe. Koliko dođe. Jer ja na ova dva mlina 100 kila samiljem za sat i po. A kada ste počeli ovo rad? A ovo je moj pranded imao. Prandeda, pa deda, pa otac, pa ja ostario. Ja sam... Onda prije 100 godina? U koju? Imam prije 250 godina, najmanje. Ovo je sad za mene. Sad ovo je za mene, zato što meljem.